Bivša zadrugarka Marija Ana Smiljanić oglasila se i istakla da je morala da primi infuziju zbog pada imuniteta. Naime, kako ona navodi, jedino je to vraća u normalu. U pitanju je obična prehlada, pao mi je imunitet, pa me jedino to vraća u normalu. Malo vitamina putem infuzije, pojasnila je Marija Ana. Marijana Smiljanić je bivša učesnica zadruge koja je u Beloj kući imala veoma turbulentnu i strastvenu vezu sa manekenom i tatu majstorom Filipom Đukićem. Iako se ova romansa okončala još dok su boravili u Bijeloj kući, njih dvoje su nastavili da se viđaju i druže. Ana je tada naglasila da je sa Đukićem ostala u sjajnim odnosima i da nema problem sa tim da se ponekad vide na kafi, da porazgovaraju i razmene mišljenja s obzirom na to da su dugi vremenski period bili veoma bliski. Ana po mnogima izgleda atraktivno.